Turska televizija TGRT prikazala je u programu mapu na kojoj se vidi prognozirano širenje sfere uticaja Ankare, saopštila je RIA Novosti. Mapu je izradila privatna obaveštajna kompanija Stratfor, koja je poznata i kao Mala CIA, iako su i ranije pravili slična predviđanja, koja su se vremenom ispostavila i kao potpuno pogrešna. Njihova nova karta je izazvala oduševljenje u Turskoj, a zaprepašćenje u Rusiji. Kompanija predviđa da će do 2050. godine Turska proširiti svoju sferu uticaja na Balkan, Severnu Afriku, Bliski istok, Zakavkazije, Centralnu Aziju i deo Rusije. Dakle, na mapi u zoni interesa Ankare nalaze se i Republike Severnog Kavkaza, Krim, Krasnodarska i Stavropoljska oblast, Rostovska i Astrahanska regija, Kalmikija i delovi drugih regiona na jugu evropske teritorije Rusije. Također, prema prognozi u tursku zonu treba da uđu Libija, Egipat, Saudijska Arabija, Irak, Sirija, Grčka, Kipar, Jermenija, Gruzija, Azerbejdžan, Jemen, Ujedinjeni Arapski Emirati i delovi azijskih republika bivšeg SSR-a. Podsećamo, i krajem prošle godine je turska televizija Haber objavila mnogo ambiciozni mapu koja tursku sferu uticaja širi ni manje ni više nego do Pacifika. O ekspanzionističkim planovima Ankare je tada govorio i penzionisani ruski general potpukovnik Leonid Ivašov, koji je krajem prošle godine rekao da Turci sve više šire svoj uticaj na nekadašnje zemlje Osmanskog carstva i da samim tim Krim smatraju svojom izgubljenom teritorijom.